Nakon obločnog i kišovitog vremena očekuje nas razvedravanje. Kraj radne nedelje obelažit će sunčano vreme. U petak u Vranju jutro svežije, tokom dana toplo sa dužim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 20 stepeni. Porast temperatura i lepše vreme bit će i u mestima Pčinjskog okruga. Jutarnja temperatura 4 stepena, najviša dnevna 20 stepeni. Pretežno sunčano i toplo vreme očekuje se u svim krajevima naše zemlje. Vetar slab i umeren južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 2 do 11, najviša od 20 do 25 stepeni. Biometeorološke prilike mogu uticati relativno povoljno na hronično obolele osobe izuzev srčanih bolesnika kojima se savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu malaksalosti i glavobolje.